Dragi moji, lijep vam pozdrav, dobrodošli u još jednu moju epizodu, 31. po redu. Sa nama danas ko drugi nego kralj Holandije. Koliko je jednom kralju jedne tako razvijene zemlje trebalo da nauči bosanski jezik? Pa, malo vremena, jer pošto mi je supruga iz Bosne, pa sam začas savladao bosanski jezik. I evo, kralj Holandije dolazi u Sarajevo i ti si pokrenuo ovu varijantu organski šop i ti malo bliže kamerman da nam ne bi, da se dobro čujemo zbog opreme i pokrenuo si ovo na nekoliko mjesta u Sarajevu se cijedi nar. Zbog čega je kralj Holandije odlučio se na takav korak? Zato što mi je došlo u snu. Znači da je sok predobar od nara i mi smo pokrenuli tu priču Organic Shop. Živite zdravo. Živite zdravo kod kralja Holandije. A kako te u Bosni ovdje zovu? Bosanski kralj. Bosanski kralj žuti, jel? Jeste. Bio je sa nama bosanski kralj žuti, a mi se vidimo u 32. epizodi.